Odgovorno i predano, brinući pre svega o potrebama svojih građana, opština Ruma je u 2022. godini radila na unapređenju standarda života u svim sferama. Uprkos izazovnim vremenima, sopstvenim finansijskim kapacitetima, ali uz značajnu podršku republičkih i pokrajinskih organa vlasti, opština Ruma je nastojala da i 2022. godina ostane upamćena po brojnim projektima čija realizacija omogućava bolju budućnost. Posebna pažnja usmerena je na uređenje putne infrastrukture. Pored gradnje autoputa Novi Sad-Ruma-Šabac, koji će učiniti da naša zemlja bude odlično povezana i otvoriti prostor za nova ulaganja i dolazak novih investicija u našu zemlju, ključni projekat u 2022. godini, u koji je javno preduzeće Putevi Srbije uložilo preko 550 miliona dinara, bio je rehabilitacija dela frekventnog sremskog putnog pravca istog zapad državnog puta Ruma-Golubinci, koji prolazi kroz opštinska sela Žarkovac i Putinci. Pored toga, asfaltirano je više ulica u Dobrincima, obnovljen je put u Malim Radincima. U samom gradu uređena je železnička ulica zajedno sa delom trotoara i deo glavne ulice, zapadni prilaz gradu, kao i istočni u zoni održavanja vašara. Mehanizacija je bila angažovana i u ulici Vlade Obradovića Kamenog, a saniran je i deo oštećenog i nebezbednog puta kroz Borkovačku dolinu. Radovi su počeli i na izgradnji kružnog toka na izlazu iz Rume prema Pavlovcima i Vrdniku. Nisu zanemarena ni prigradska naselja. Prvi put asfaltirane su ulice u naseljima Aerodrom i Cerije. Naša opština, uveliko poznata i zanimljiva destinacija za investitore, ove godine je postala odredište za novu kinesku kompaniju Haitian. Renomirani proizvođač sofisticiranih mašina za brizganje i livenje pod pritiskom kupio je dve parcele u industrijskoj zoni Rumska petlja ukupne površine 36,5 hektara. Ova investicija vredna oko 100 miliona dolara, jedna je od najvećih posljednjih decenija i značajna je kako sa aspekta otvaranja novih radnih mesta i angažovanja potencijalno velikog broja kooperanata, tako i sa finansijskog aspekta priliva sredstava u opštinski budžet od prodaje zemljišta u iznosu od 3 miliona evra. Zdanje Doma vojske, arhitektonski biser Rume, ponovo je zauzelo značajno mesto na kulturnoj mapi našeg grada, jer je u njemu od ove godine počela sa radom gradska biblioteka Atanasije Stojković. Kompletnim renoviranjem vrednim 105 miliona dinara u skladu sa propisanim uslovima, zgrada je dobila izgled gotovo isti kakav je imala davne 1912. godine kada je prvi put otvorena. Svečano otvaranje novog sedišta, jedne od najvažnijih kulturnih institucija u rumskoj opštini, gradske biblioteke, upriličeno je u prisustvu republičkih, pokrajinskih i lokalnih zvaničnika. Ministarka kulture i informisanja Maja Gojković veruje da će obnovljena zgrada nekadašnjeg Doma vojske, a sada gradska biblioteka, postati jedno od najvažnijih mesta i simbola kulturnog života Rume. Jedno od prvih obećanja Aleksandre Ćirić kada je stupila na funkciju predsjednice opštine bilo je da će Rumu učiniti lepšom i zelenijom. Već početkom godine je uz podršku resornog ministarstva zatvorena gradska deponija. Time je adekvatno i definitivno rešen dosadašnji velik, naizgled nerešiv problem odlaganja i gomilanja sve većih količina gradskog otpada. Paralelno su završeni poslovi na zatvaranju i čišćenju deponija u Donjim Petrovcima, Putincima, Žarkovcu, Klenku i Vognju. Također u Stejanovcima, Kraljevcima, Dobrincima i Platičevu rešeni su problemi divljih deponija. Opština Ruma priključila se na sistem regionalne deponije Srem-Mačva, što je konačno rešenje velikog ekološkog problema na području naše opštine. Izgrađen je i pretovarni plato, značajno kapitalno ulaganje naše lokalne samouprave, kako bi unapređeni način odvoženja smeća funkcionisao ekonomičnije. Opština je finansirala izgradnju i nove kotlarnice na gas u samom centru grada, u dvorištu zgrade, Rumljanima poznate kao Lepa Brena, a zatim je na novo izgrađenu kotlarnicu u naselju Solidarnost povezan i Rumski dom zdravlja, pa je tako udeo ekološki neprihvatljivog mazuta sveden na minimum. U novembru je sprovedena velika akcija pošumljavanja Park šume Borkovac, koja je finansijski podržana od strane Ministarstva za zaštitu životne sredine sa 7,5 miliona dinara, dok je opština za tu namenu opredelila 2,5 miliona dinara.
iskorišćavanje ogromnog turističkog potencijala gradskog izletišta Borkovac, a posebno samog jezera, jedan je od strateških ciljeva opštine Ruma, a partnerstvo u realizaciji kompleksnog projekta stvaranja atraktivne turističke destinacije pružit će i susedna opština Irig, kojoj katastarski pripada veći deo jezera. Oko samog jezera predviđena je izgradnja obilazne pešačko-biciklističke staze sa klupama, osvetljenjem i prilaznim putevima. Revitalizacija plaže na Veštačkom jezeru i izgradnja pratećih sadržaja u zoni priobalja bila je skopčana sa uklanjanjem brojnih nelegalnih objekata nekontrolisano i bespravno građenih prethodnih decenija. Uređen je park kod Doma zdravlja u spomen rano preminulom lekaru dr. Draganu Ovcinu, a postojeći parkovi dobili su nove nazive. Stari park kod osnovne škole Veljko Dugošević dobio je ime grčkog oficira Marinosa Ricudisa, koji je odbio da učestvuje u agresiji NATO pakta 1999. godine na našu zemlju. A park kod gimnazije Stevan Puzić dobija ime Mileve Marić Einstein, čuvene matematičarke i fizičarke, supruge slavnog fizičara Nobelovca Alberta Einsteina, koja je u Rumi provela period rane mladosti i osnovnoškolskog obrazovanja. Pristupilo se etapnom sređivanju centralnog gradskog jezgra. U glavnoj ulici zasađeni su drvoredi novih sadnica lipe, a gradski trg je osvežen i očišćen. Zatim su na njemu postavljeni novi dekorativni stubovi sa višestrukim kandelabrima, nove klupe, držači za bicikle i betonske posude za smeće. U sklopu ovih poslova započeti su radovi na maloj fontani, pjaceti između bloka zgrada, istočno od gradskog trga. Ostaje da se u sljedećoj fazi izvrši nužna restauracija i konzervacija postojećeg poznatog spomenika na ovoj lokaciji. Opština je sprovela i međunarodni arhitektonsko-urbanistički konkurs za projekat uređenja urbanih parkova, to jest dvorišnih prostora u 10 stambenih naselja. Po završetku konkursa, prispela rješenja bila su javno dostupna glasanju sugrađana, a konačan izbor utvrdio je stručni žiri, te predstoji realizacija po odabranim idejnim rješenjima. Za modernizaciju javnog preduzeća Komunalac izdvojena su rekordna sredstva u iznosu od 113 miliona dinara, a kupljen je velik broj različitih vozila i mašina koje će olakšati prikupljanje i odvoženje smeća na regionalnu deponiju. Posle velikih ulaganja u javno preduzeće Komunalac predstoji i modernizacija javnog preduzeća Vodovod. Za nabavku preko potrebne mehanizacije do kraja godine bit će uloženo 26,4 miliona dinara, a rumski vodovod će dobiti novi kamion i mini bager. Stabilno budžetsko poslovanje omogućilo je komoditet Rumi da izdvoji i više nego što je prvobitno bilo planirano za projekat povećanja energetske efikasnosti porodičnih kuća i stanova. Interesovanje građana je bilo toliko da je opština Ruma čak prvobitno planiranih 15 miliona dinara morala da poveća na 40 miliona dinara kako bi se izašlo u susret svima koji su konkurisali, a projekat je podržalo i Ministarstvo energetike sa dodatnih 15 miliona dinara. Projekat je obuhvatio više od 400 domaćinstava. Eskalacija globalne ekonomske krize i dolazak hladnijeg perioda inicirali su odluku rumske opštine da se uvedu subvencije u vidu energetskih vaučera. Izdvojeno je 30 miliona dinara za pomoć 2000 socijalno najugroženijih domaćinstava u visini od 15.000 dinara. Sredstva su predviđena za plaćanje računa za utrošak energije od lokalnih distributera i nabavku čvrstog goriva. U saradnji sa Crvenim krstom i Centrom za socijalni rad izdvojena su rekordna sredstva 17 miliona dinara za kupovinu ogreva socijalno najugroženijim stanovnicima. Za ublažavanje negativnih posljedica izazvanih pandemijom COVID-19, ugroženim privrednim subjektima i određenim privrednim delatnostima početkom godine obezbeđena su jednokratna bespovratna sredstva u visini od 20 miliona dinara. Pored redovnih subvencija za osiguranje useva i kratkoročne kredite, uvedene su subvencije poljoprivrednicima i za nabavku neophodnog repromaterijala, a umjesto planiranih 5 miliona isplaćeno je 35 miliona dinara. Pomoć je dobilo 1100 registrovanih poljoprivrednih gazdinstava. Za revitalizaciju mreže atarskih puteva, zajedno sa pokrajinom, uloženo je 38,5 miliona dinara u 6 katastarskih opština.
Oblast kulture decenijama smeštana u sporedne i manje važne kategorije svakodnevice konačno doživljava punu pažnju. Ustanove kulture koje su uprkos uglavnom nezavidnom društvenom statusu u svojim sferama ostvarivale značajne rezultate, zahvaljujući razumevanju lokalne uprave stiču zasluženu afirmaciju. Pored pomenutih radova na novom sedištu gradske biblioteke, posle gotovo 4 decenije kompletno je renoviran kulturni centar Brana Crnčević, a najobimniji radovi su obavljeni u Velikoj dvorani. Najlepša ali i najakustičnija sala u Sremu, Vojvodini, a i šire, Velika dvorana kulturnog centra Brana Crnčević, svečano je otvorena nakon višemesečne rekonstrukcije koju su zajednički finansirali Ministarstvo kulture i informisanja i opština Ruma, a za obnovu kulturnog centra ukupno je izdvojeno 20 miliona dinara. Konačno, u Zavičajnom muzeju Ruma, smeštenom u 2,5 stoljeća staroj zgradi pod zaštitom države, odvija se jedna od najefikasnijih i najcelishodnijih rekonstrukcija u njegovoj dugoj istoriji. Posle ovakvog sveobuhvatnog i detaljnog preuređenja, Ruma će uskoro dobiti muzej koji joj pripada po bogatom kulturno-istorijskom nasleđu. Nastojeći da povrati nekadašnji sjaj važnih objekata za društveni život u seoskim mesnim zajednicama, opština Ruma nastavila je sa finansiranjem radova na adaptaciji domova kulture. Uređena zborna mesta kulturnog života Grabovčana i Žarkovčana sada su ponovo dostupna meštanima. Već uoči nove godine podeljeno je 4000 novogodišnjih paketića, tako da je poklon dobilo svako dete u opštini do uzrasta do 10 godina. U susret novoj 2023. godini lokalna samouprava će ponovo sprovesti akciju. Uvedena je i nova mera kao dodatni oblik zaštite trudnica i porodilja na teritoriji naše opštine, a u cilju povećanja nataliteta i kao vid socijalne zaštite i podrške budućim roditeljima. Trudnice koje navrše 4. mesec, odnosno 17. nedelju trudnoće, imaju pravo na jednokratnu novčanu naknadu u iznosu od 20.000 dinara, bilo da su zaposlene ili nezaposlene. Dovršenjem gradnje vrtića Kockica 2, kapaciteta da primi 280 mališana, biće definitivno rešen problem celodnevnog besplatnog smeštaja najmlađih sugrađana. Objekat vredan preko 131 milion dinara ukinuće sadašnje neznatne liste čekanja i savremenim sadržajem jaslica i obdaništa unaprediti brigu o vaspitanju najmlađih. U cilju integracije dece sa smetnjama u razvoju izgrađeno je i prvo inkluzivno dečije igralište u blizini rumske osnovne škole Zmajova Jovanović. Paralelno su građena nova dečija igrališta sa različitim zanimljivim mobilijarima u Putincima, Žarkovcu, Kraljevcima, Dobrincima i Hrtkovcima. Uložena su značajna sredstva u sferu obrazovanja. Pored nabavke besplatnih kompleta udžbenika za 3600 đaka osnovnih škola vrednih oko 32 miliona dinara, osnovnim i srednjim školama uručena je računarska oprema u vrednosti od 3,3 miliona dinara, a ukupno 40 miliona dinara izdvojeno je za građevinske zahvate i rekonstrukciju školskih objekata. Pored toga, za osnovnu muzičku školu Teodor Toša Andrejević nabavljen je nov klavir, vredan 1,7 miliona dinara. Početkom godine najuspešnijim učenicima osnovnih i srednjih škola uručene su Svetosavske povelje i uvećane novčane nagrade, a glavne zvezde kulturnog leta bili su upravo učenici, njih 100, kojima su na centru uručene vukove i novčane nagrade, a dodatno su nagrađeni i učenici generacije. Za samo nekoliko meseci vozni park Rumskog doma zdravlja značajno je modernizovan. Opština Ruma je finansirala nabavku 2 savremena sanitetska vozila, jedno za prevoz pacijenata na dijalizu, a drugo za službu hitne medicinske pomoći, za šta je izdvojeno 8,5 miliona dinara. Zahvaljujući Ministarstvu zdravlja u Rumsku ustanovu primarne zdravstvene zaštite stigao je i 3. sanitet vredan blizu 4,8 miliona dinara. Za kupovinu nove medicinske opreme, računara i tekuće održavanje samog objekta u ovoj godini izdvojeno je dodatnih 15 miliona dinara, a značajna sredstva su opredeljena i za renoviranje prostorija hitne pomoći službe koja je 24 časa dnevno dostupna građanima. Izdvojeno je 34 miliona dinara za sportsku infrastrukturu, a za sufinansiranje fudbalskih klubova naše opštine 25% više nego u prethodnom periodu.
Na terenima fudbalskih klubova Sloven Ruma i Jedinstvo Kraljevci instalirani su i rekonstruisani reflektori, a na terenu FK Donji Petrovci završeni su radovi na krovu, tribinama i platnu oko objekta. Uređen je i rukometni teren u Putincima. Najznačajniji projekat realizovan je u sportskom centru Ruma. Velelepnoj sportskoj hali vraća se stari sjaj. Postavljen je nov parket, nova rasveta, očišćena je fasada, a objekat je okrečen. Uređeni su i prilazi hali, a opština je obezbedila sredstva i za radove na krovu objekta, a kompletno renoviranje teretane i kuglane također se završava. Zadovoljstvo građana postignutim rezultatima i vera u poslove i projekte koje opština Ruma sprovodi najbolji su podstrek za dalji rad lokalne samouprave. Opština Ruma želi da zajedno sa svojim građanima istraje u nameri da ostvari još bolje rezultate, da Ruma bude ne samo opština koja nudi kvalitetan životni standard, već sredina kojom se njeni građani ponose.